U memorijalnom centru Srebrenica Potočari u nedjelju je dodijeljena novinarska nagrada Nino Ćatić, čiji cilj je potaći novinare da se bave profesionalnim izvještavanjem te da njeguju kulturu sjećanja. O dobitnicima novinarske nagrade odlučivali su novinari koji su dugogodišnjim radom objektivno i profesionalno izvještavali o Srebrenici i genocidu nad Bošnjacima. Iskreno, ima dobrih tekstova, stvarno, dobrih tekstova i dobrih priloga i nešto što sam posebno zadovoljna da je po prvi put ovaj konkurs prešao granice Bosne i Hercegovine, da ljudi ima iz drugih država koji su slali svoje tekstove, izuzetno dobre tekstove. Moj je dojam da ipak Srebrenica neće gubiti na interesovanju medija, što je vrlo važno. I meni je drago da ovi mlađi nas, jedna generacija stariji koji smo od 95. godine pratili Srebrenicu, danas smo već umorni, ali dolazi mlađa generacija koja vrlo trezveno, vrlo pametno i obrađuje temu Srebrenice. Nagrade su dodijeljene u 5 kategorija, kao i 3 specijalna priznanja, a među dobitnicima su BIR Televizija te novinarka Radija BIR Merima Uzunalić. Nadam se da će to što je neko mlad kao ja dobio jednu izuzetno važnu nagradu kakva je Nino Ćatić, da će biti poticaj mojim mladim kolegama da se odvaže da rade na sličnim pričama, na pričama koje govore o historiji, na pričama koje su važne za kulturu pamćenja i koje su bitne da se sjećamo svega onoga što se dešavalo i u Srebrenici 95. godine, ali i tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu u ovom razdoblju. Činjenica da je BIR Televizija u moru televizijskih kuća dobila ovo drago priznanje, to nas, koliko nam godi, to nas jednako obavezuje da nastavimo svoje aktivnosti, svoje napore na promociji istine o genocidu u Srebrenici. Podsjećamo, Nihad Nino Ćatić bio je novinar iz Srebrenice, svakodnevno se javljao i informisao javnost o stradanju u ovom gradu. Posljednji put se javio 10. jula 1995. godine, moleći da se pomogne Srebrenici. Posljednji put je viđen 11. jula 1995. godine. Njegovi posmrtni ostaci još uvijek nisu pronađeni. Dodjela nagrade organizuje se uz pokroviteljstvo člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefika Džaferovića, Federalnog ministarstva raseljenih osoba i izbjeglica, podršku Federalne televizije, BH Pošte, Grada Tuzle, Organizacionog odbora za obilježavanje 27. godišnjice genocida, Memorijalnog centra Srebrenica Potočari, te uz saglasnost njegove majke Rahmetli Hajre Ćatić.